krećemo sa kategorijom žena. Da li su takmičari spremni za dodelu? Svi su tu nogu. Možemo da krenemo. Molim sve takmičare slobodno mogu da priđu. Prozor je prvo, Domagoj Jovanović, za osnovno prvo mesto, kategorije T1, do 75 kg. Bravo, Jovan. Bravo, Jovan. Naredna takmičarka je Andrijana Antić, svoje prvo mesto u kategoriji T2, do 506 kg. Zosim na prvom mjestu, Vini Srpski Pogni Savjez pobjede Milani Mavirović, Nijedžer na 3, do 67 kg. Česta. Andjel Stojanović, zosim na prvom mjestu u kategoriji, 2-3 do 75 kg. Svetlana Ipanović, za osnovno prvo mjesto u kategoriji, junior do 52 kg. Jelena Ispasić, za osnovno prvo mjesto, kao relativno najjača takmičarka u kategoriji do 56 kg. Dani Zlatanović, za osnovno, apsolutno prvo mjesto, kategorije 5, do 67 kg.